ولا بد يوما سيرجع الأقصى ليحيى الفداء في طول المدى. ولا بد يوما سيرجع الأقصى ليحيى الفداء في طول المدى لجنات ربي سار الشهيد. إما nešto što se zove duau kerb. Duau el kerb. Mi smo danas to spominjali. Nešto smo naglasili o tome, nismo cijele dove spomenuli. Bilježe Buharija i Muslim od Ibn Abbasa. Da je poslanik sa osanem rekao duaul kerbi en jekul el abdu, kaže dova kerba ili nevoljnika, dova nevoljnika je da čovjek kaže la ilaha illallah el azimul halim, la ilaha illallah rabbul aršil azim, la ilaha illallah, rabbu samavati, rabbu l'ardi, rabbu l'aršil kerim. Prevešćemo, slušajte. Dova nevoljnika glasi ovako. La ilaha illallah, el'azimul halim. Nema Boga osim Allaha veličanstvenog, blagog. La ilaha illallah, rabbu l'aršil azim. Nema Boga osim Allaha, gospodara arša veličanstvenog. La ilaha illallahu, rabbu samavati wa rabbul ardi wa rabbul aršil kerim. Nema Boga osim Allaha, gospodara nebesa i zemlje i onoga što je između njih, gospodara arša plemenitog. To se zove kako? Šta je ovo? Dova nevoljnika. Gdje je ovdje dova? Kažemo dova nevoljnika. Gdje je ovdje dova? Koje su ovdje riječi dova? Hvališ Allaha, on ti vraća. Znači, nema dove. Ha? Nema dove, nego je pohvala šta? Allaha za ođel. Znači, nazvana je dova nevoljnika, a nigdje nema dove. Dova je da kažeš, Allahu dragi, izbavi me, Allahu dragi, spasi me, Allahu dragi, riješi me ovi belaje problema. To je dova. Ali nema te dove. Nego je šta? Sve pohvala stvoritelja Tebareke Oteala. Pa čovjek kao da kaže Allahu dragi, ja sam u velikoj nedaći, nevolji, ali ja sam sebe zaboravio i svoj problem, a obraćam se tebi, hvalim tebe. Kao potiha, je li to? Znači, isto je značenje u hadisu kome se kaže najbolja dova je alhamdulillah. Da se kaže najbolja dova je alhamdulillah. Ja nešto da potrebi. Najbolja dova je alhamdulillah. Pa je u ovome slučaju, zamislite čovjeka koji je došao, jeli, požar bio. Sav čovjek je izgorio, sve opekotine na njemu, ne vidi ništa. I ti si došao i slomljena ti noga. I on ti bi kaže, mogu li ti pomoći, kako da ti pomognem? A on sam sebi, on je sam u nedaći na volji, ali zaboravio na sebe, došao da pomogne kome? Tebi, koji nisi potreban pomoći u odnosu na njega. Ne poredimo stvoritelja za ono ni sa čim. Da ne bih neko shvatio ko uporedimo, Bože, sačuvaj. Ali ti si u nedaći nevolji, zaboravio si na sebe i doviš Allahu, hvališ ga i spominješ njemu stvoritelju te varka ono što mu priliči. Pa ti onda da ono što tražiš i više od toga. Jer čovjek obično, zato je u šerijetu mekruh zavjet, da kažeš Allahu dragi, ako izliječiš moga sina, ja ću, ne znam, dati toliko i toliko sedake. Tražiš nešto šta? Za uzvrat. Ako, onda će biti tako i tako. To je odnos u šerijetu, to je mekru. Znači, da čovjek šta? Da stavlja uslove. Ja ću raditi tako i tako, ako bude bilo šta? Tako i tako. To je mekru. Pa ovdje je čovjek zaboravio na sebe i dovi i hvali stvoritelja Tebareke Oteala. نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا نور الله هدينا والفرحة تحيينا والبسمة تغنينا والدنيا بيدينا